Jul i avgust karakteristični su po mnogobrojnim saobraćajnim nezgodama sa teškim tjelesnim povredama i smrtnim posljedicama. Ministarstvo unutrašnjih poslova u ovom periodu planira veći broj akcija pojačane kontrole saobraćaja, navodi Radenko Knežević, inspektor za bezbjednost saobraćaja. Akcenat se stavlja na saobraćajne nesreće sa tragičnim ishodima u cilju sprečavanja istih. Kontrola brzine kretanja vrši se uz pomoć tri radarska sistema, dual ramer, car patrol, presretač i fama. U julu je realizovano 9 pojačanih kontrola saobraćaja, u sklopu ovih aktivnosti evidentirano je 2239 prekršaja, pričamo iz saobraćaja zbog vožnje u alkoholisanom stanju, isključeno 465 vozača, objašnjava Knežević. U mjesecu julu 2021. godine na području policijske uprave Bijeljina ukupno je evidentirano 5113 prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, što je za 14% više u odnosu na isti period 2020. godine. Iz saobraćaja zbog vožnje pod dejstvom alkohola isključeno 509 vozača, što je za oko 220% više u odnosu na isti period 2020. godine, dok je putem radarskih sistema evidentirano 2641 prekršaj prekoračenja propisane brzine kretanja. Dakle, na ova dva prekršaja čine oko 50% od ukupnog broja evidentiranih prekršaja iz oblasti bezbjednosti saobraćaja, odakle se jasno vidi da je policijska uprava Bijeljina svoje aktivnosti u ovom periodu upravo i usmjerila na one prekršaje koji se već duži niz godina dovode u uzročno-posljedičnu vezu sa događanjem težih oblika saobraćajnih nezgoda. 27 vozača je lišeno slobode zbog vožnje pod dejstvom alkohola u koncentraciji od preko 1,5 grama po kilogramu alkohola u organizmu. Sankcionisano je u ovim aktivnostima i 40 vozača dvotočkaša, a privremeno je oduzeto 5 motornih vozila od višestrukih povratnika u činjenju težih saobraćajnih prekršaja. Pojačane kontrole saobraćaja nastavljaju se i u avgustu uz angažovanje svih radarskih sistema i uređaja za kontrolu vozača pod dejstvom alkohola, sve u cilju smanjenja saobraćajnih nezgoda sa teškim i smrtnim povredama. U julu je na putevima koji pokrivaju policijsku upravu Bijeljina evidentirano 107 saobraćajnih nezgoda, što je za oko 5% više u odnosu na uporedni period prošle godine. Sa nastradalim licima registrovano je 28 saobraćajnih nezgoda, što je više za oko 17%. Sa poginulim licima dogodila se jedna saobraćajna nezgoda u mjestu Balatun, u kojoj je vozač motocikla zadobio smrtne povrede. 6 saobraćajnih nezgoda je registrovano sa teškim tjelesnim povredama, što je identično u odnosu na uporedni period, dok je sa lakim tjelesnim povredama evidentirano više saobraćajnih nezgoda za oko 17%. Najugroženije kategorije u ovim saobraćajnim nezgodama su i dalje vozači mopeda i motocikla, 57% u odnosu na ukupan broj smrtno i teže povrijeđenih lica. U mjesecu julu bilježi se značajno manji broj saobraćajnih nezgoda koje su prouzrokovali vozači pod dejstvom alkohola za oko 33%, a neprilagođena brzina kretanja je bila uzrok u 17% saobraćajnih nezgoda sa nastradalim licima, što je više za oko 5% u odnosu na 2020. godinu. Kampanja Vozi oprezno, putuj bezbjedno počela je 1. jula, a cilj iste jeste prevencija saobraćajnih nezgoda sa teškim, a prvenstveno sa smrtnim posljedicama. Ako uvidimo da je manje saobraćajnih nezgoda prouzrokovano od strane vozača pod dejstvom alkohola, ova kampanja je uspjela, rekao je Knežević. Iz policijske uprave svim učesnicima u saobraćaju apeluju da se pridržavaju saobraćajnih propisa kako bi svi zajedno uticali na podizanju nivoa bezbjednosti u saobraćaju. Prema statističkim pokazateljima, u prvih 6 mjeseci bilo je 52% saobraćajnih nesreća sa materijalnom štetom i lakim tjelesnim povredama, a sa težim čak 11%. Čovjek je prema statističkim pokazateljima u 99% saobraćajnih nezgoda uzrok, dakle svojom greškom je prouzrokovao saobraćajnu nezgodu u čak 99% slučajeva. Međutim, veća frekvencija saobraćaja koja je karakteristična za mjesece juli i august, nedovoljna propusna moć pojedinih saobraćajnica, zatim dinamični razvoj saobraćaja koji nije posljednjih godina naravno bio propraćen u svim svojim fazama, povećanjem i poboljšanjem drumske infrastrukture svakako da uslovljava otežanim odvijanjem saobraćaja, posebno u užem centru grada, kao i
manjim stepenom bezbjednosti, odnosno događanje većih broja saobraćajnih nezgoda na području grada. Iz policijske uprave svim učesnicima u saobraćaju apeluju da se pridržavaju saobraćajnih propisa kako bi svi zajedno uticali na podizanje nivoa bezbjednosti u saobraćaju.